Poštovani gledaoci, dobar dan. Gledate vijesti u 16 časova i 30 minuta. Na početku izdvajamo teme dana. IRB dogovoreno potpisivanje memoranduma sa Privrednom komorom Rusije. Patrijarh Porfirije ugovor bio potreban i državi i crkvi. Višegrad sjednica Skupštine odgođena za 8 dana. Ljetni kamp u boksu 2022. održan u Trebinju. Formirana ženska sekcija fudbalskog kluba Leotar, upis novih članova u toku. Danas sunčano i toplo, u četvrtak sunčano i još toplije. Predstavnici Investiciono-razvojne banke Republike Srpske i Privredne komore Rusije dogovorili su se danas u Moskvi da bude potpisan memorandum o saradnji između ove dvije institucije. Na sastanku je istaknuto da Republika Srpska ima posebno značajan potencijal za ulaganje u energetski i drvoprerađivački sektor, oblast metalne obrade, proizvodnje hrane, kao i sektor informacionih i komunikacionih tehnologija, saopšteno je iz IRB-a Srpske. Obostrano je izražena nada da je današnji sastanak uvod u intenzivnu privrednu saradnju Republike Srpske i Ruske Federacije. Vršilac dužnosti direktora IRB-a Srpske Dražen Vrhovac naveo je da je ova banka, osim važne uloge u promociji investicionih mogućnosti Republike Srpske, također i produžena ruka za direktnu saradnju zainteresovanih investitora sa Republikom Srpskom, kao i njenim gradovima i opštinama. On je pojasnio da IRB Srpske pruža kompletnu stratešku podršku koja je potrebna za realizaciju potencijalnih projekata za ulaganje u Republiku Srpsku. Posjetom delegacije IRB-a Srpske, u čijem sastavu je i ambasador Bosne i Hercegovine u Rusiji Željko Samardžija, Privrednoj komori Rusije zvanično je ruskim privrednicima i investitorima predstavljen investicioni profil Republike Srpske, kao i investicioni profili njenih gradova i opština u kojima su na jednom mjestu kompletirani svi privredni potencijali Republike Srpske i olakšan pristup informacijama zainteresovanim investitorima. Današnja zakazana sjednica Skupštine opštine Višegrad otkazana je. Kao razlozi za otkazivanje, skupštinska većina navela je spriječenost predsjednika i potpredsjednika da prisustvuju istoj. SNSD zajedno sa koalicijom istakli su da je ovo još jedna u nizu kršenja zakona i poslovnika. Sjednica Skupštine opštine Višegrad, koja je trebala biti održana danas, prolongirana je za 8 dana, što su odbornici SNSD-a i koalicije ocijenili kao još jednim kršenjem zakona i poslovnika. Juče smo imali skupštinski kolegijum na kojem je takozvana skupštinska većina donijela odluku da se sjednica ne održi danas, već za 8 dana, iz razloga što predsjednik Skupštine i potpredsjednik ne mogu biti prisutni na danas zakazanoj sjednici. Mi ćemo opet iskoristiti naše legitimno pravo da se obratimo Ministarstvu lokalne uprave i samouprave i smatram da ovakav način pomjeranja same sjednice nije u redu i da su svi bili spremni danas da dođu, ali očigledno postoji neki problem u takozvanoj skupštinskoj većini. Na današnjoj sjednici na rasporedu je trebao biti veliki broj tačaka dnevnog reda. Između ostalog, usvajanje programa razvoja sporta za tekuću godinu koji bi omogućio da se izvrši isplata sportskim klubovima, imenovanje načelnika odjeljenja, ali i usvajanje finansijskog izvještaja za prvi kvartal ove godine. Evo još jedna u nizu nelogičnih odluka aktualne skupštinske većine da nakon zakazane skupštine odgode održavanje same skupštine. Ono što je jako nezakonito da su zakazali faktički kolegijum na kolegijum. Ne može se na već održanom kolegijumu i već zakazanoj skupštini zakazati drugi kolegijum kojim će se pomjeriti ta zakazana skupština. Mogli su i trebali da se danas pojave svi oni koji su tu, opravdanje da im jedan član nije tu, je nikakvo, jer mogli su ostali da dođu, postoje brojne tačke koje su jako bitne i koje čekaju već duže vremena. Također ću naglasiti da na kolegijumu kojim je zakazana današnja skupština, već je tu bilo sumljivo zakazivanje današnjeg datuma i iz tog razloga mi iz naše koalicije smo bili suzdržani prilikom glasanja za datum održavanja. Evo i danas smo svjedoci da skupštinska većina
koja djeluje u Višegradu, ili bolje možemo reći ne djeluje u Višegradu već više od godinu i pol dana, ponovo prilagođava sebi i nekim svojim pravilima zakazivanje sjednica i samo njihovo održavanje. Ovo je samo još jedan u nizu njihovih gafova i mi se nadamo da će u narednom vremenu naši sugrađani konačno prepoznati u čemu je stvar. Važno je napomenuti da se Višegradska skupštinska većina i dalje ne miri sa činjenicom da opoziv SNSD-ovog načelnika nije uspio. Nisu uvažili rezultate opštinske izborne komisije koju su sami imenovali, a koja nije uvrstila glasove putem pošte za koju niko nije mogao da utvrdi kojih je i odakle poslao. Tako da se odgađanje današnje sjednice može okarakterisati kao još jedan u nizu pokušaja skupštinske većine da ospore apsolutni poraz na nedavnom referendumu. Novi virus korona potvrđen je kod 137 osoba, a izvršeno je testiranje 273 laboratorijska uzorka. Prema mjestu prebivališta 62 osobe su iz Banja Luke, a 4 iz Foče. U posljednje 24 sata Institutu za javno zdravstvo Republike Srpske prijavljena su 4 smrtna slučaja. Radi se o 4 muškarca srednje i starije životne dobi iz Banja Luke, Gradiške, Istočne Ilidže i Višegrada. U nastavku slijeda ostale vijesti iz naše regije. Fočanska policija zaplijenila je 27 kg opojne droge marihuane i uhapsila dva lica iz Pala i Foče. U saopštenju policijske uprave Foča navodi se da su provodeći planske aktivnosti na suzbijanju zloupotrebe opojnih droga na području opštine Foča, policijski službenici ove uprave realizovali akciju kodnog naziva Vojnik, u kojoj su lica čiji su inicijali VM sa Pala i lice TS iz Foče lišeni slobode. U Miljevini je zaustavljeno i kontrolisano putničko motorno vozilo Passat kojim je upravljalo lice inicijala VM. Institut za javno zdravstvo Republike Srpske, regionalni centar Foča, organizovat će u subotu 6. avgusta od 9 do 12 časova savjetovanje i vakcinaciju građana protiv COVID-19. Vakcinacija će se obaviti na prijemnom odjeljenju Univerzitetske bolnice Foča. Na savjetovanje kao i na vakcinaciju građani mogu doći bez naručivanja i najave. U amfiteatru na Crkvini večeras će biti održan gala koncert i svečano otvaranje 4. Music and More Summer Festa, na kome će priznati svjetski muzičari izvesti pored ostalog dijela Baha, Rossinija i Brahmsa. Učesnici ovogodišnjeg festivala su poznati muzičari iz Maroka, profesori sa univerziteta iz Arizone, Portlanda, Oregona, te studenti iz Kine, Venezuele, Amerike, Švajcarske, Hrvatske i Srbije. Javna ustanova Kulturno-sportski centar Gacko u saradnji sa Jedriličarskim klubom Kragujevac, a u sklopu manifestacije Kulturno-sportsko ljeto Gacko 2022 organizuje dvodnevnu obuku jedrenja 6. i 7. augusta na jezeru Vrba. Prijave se vrše na licu mjesta, pravo učešće imaju svi zainteresovani, stariji od 15 godina. Obuka je besplatna, a oprema obezbeđena. Patrijarh Srpske pravoslavne crkve Porfirije potpisao je sa vladom Crne Gore temeljni ugovor, objavila je radiotelevizija Crne Gore. Temeljni ugovor su potpisali Dritan Abazović, premijer Crne Gore i patrijarh Srpski Porfirije. Danas sam u Vili Gorica u Podgorici sa predsjednikom vlade Crne Gore gospodinom Dritanom Abazovićem potpisao temeljni ugovor između Srpske pravoslavne crkve i vlade Crne Gore, rekao je patrijarh Porfirije. Ugovor je potpisan u prisustvu članova Svetog arhijerejskog sinoda Srpske pravoslavne crkve, visoko preosveštenog mitropolita Crnogorsko-Primorskog Joanikija, preosveštene gospode episkopa Sremskog Vasilija, Zvorničko-Tuzlanskog Fotija i episkopa koji imaju kanonsku jurisdikciju na teritoriji Crne Gore, Mileševskog Atanasija, Budimljansko-Nikšićkog Metodija i Zahumsko-Hercegovačkog Dimitrija, kao i sekretara Svetog arhijerejskog sinoda Arhimandrita Nektarija. Potpisivanju ugovora prisustvovali su i članovi vlade Crne Gore. Ispred Vile Gorica u Podgorici u znak neslaganja zbog potpisivanja ugovora sa Srpskom pravoslavnom crkvom, koji je već više od deceniju potpisan sa ostalim tradicionalnim vjerskim zajednicama u Crnoj Gori, bio je organizovan protest kojem je prisustvovalo 20 građana. Crnogorska vlada je na sjednici 8. jula usvojila
usvojila prijedlog ugovora sa Srpskom pravoslavnom crkvom. Vlada je tada saopštila da je usvojila prijedlog usaglašenog teksta temeljnog ugovora između Crne Gore i Srpske pravoslavne crkve. 13 ministara u vladi Crne Gore glasalo je za predloženi nacrt temeljnog ugovora sa Srpskom pravoslavnom crkvom. 5 ministara je izuzelo mišljenje, i to ministar odbrane Raško Konjević, ministar vanjskih poslova Ranko Krivokapić, ministar kapitalnih investicija Ervin Ibrahimović, ministar rada i socijalnog staranja Admin Adrović i ministar bez portfelja Adrijan Vuksanović. Potpisivanjem temeljnog ugovora je ispravljena velika nepravda i diskriminatorski odnos prema Srpskoj pravoslavnoj crkvi, koja okuplja pravoslavne vjernike u Crnoj Gori, smatraju iz Demokratskog fronta. U saopštenju koje potpisuju lideri te partije Andrija Mandić, Milan Knežević i Nebojša Medojević, navode da je tim činom Srpska pravoslavna crkva postala ravnopravna sa svim ostalim tradicionalnim vjerskim zajednicama i pozdravili su potpisivanje ugovora. Abazović je Krivokapiću odgovorio da je danas tužan dan samo za one koji žive u prošlosti. Srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik pozdravio je potpisivanje temeljnog ugovora koju su potpisale država Crna Gora i Srpska pravoslavna crkva. Time je crkva koja okuplja najveći broj vjernika u Crnoj Gori dovedena u ravnopravan položaj sa drugim crkvama i vjerskim zajednicama, napisao je Dodik na Twitteru. On je istakao da vjeruje da su politike podjela u Crnoj Gori ostale u prošlosti i da je pred Crnom Gorom put prosperiteta i napretka. Sedmodnevni ljetni kamp u boksu održan je u Trebinju. Kamp se održava 7. godinu za redom. Na kampu je bila i Sara Ćirković, evropski šampion u boksu, koja nam je rekla da je ovaj kamp jedno pozitivno iskustvo, te da joj izuzetno znači zbog priprema za takmičenje i sklapanja novih poznanstava. Ljetni kamp u boksu, koji je počeo prije 7 dana, završava danas. Kamp je održan u Trebinju. Na kampu je bilo 18 polaznika iz cijele Republike Srpske, iz svih klubova. 7 godina za redom da je održan, s tim da prošle godine zbog koronavirusa mislim da nijedan sport nije imao kamp u Trebinju, tako da ove godine je nastavljeno sa ovom lijepom tradicijom. Ovaj kamp je svakako u trajanju 7 dana, ne možemo ga nazvati nekim pripremama za boksere, ali svakako jedno druženje koje će njima biti značajno za buduću karijeru i jedan putokaz kako bi oni trebali dalje da nastave, ali svakako jedno druženje i upoznavanje djece jedne s drugima iz drugih gradova i jako je značajno za sve sportiste. Sara Ćirković, šampion Evrope u boksu, je istakla da joj ovaj kamp veoma znači kako zbog druženja, tako i zbog priprema za takmičenja. Sara je ove godine u aprilu osvojila zlatnu medalju u boksu na omladinskom prvenstvu u Sofiji. Dodala je da je u Trebinju po drugi put. Po drugi put sam na kampu u Trebinju, bila sam prije 3 godine ovdje isto. Za to vrijeme sam osvojila titulu prvaka Evrope, također i 2 srebrne medalje. Pa bilo je lijepo na kampu, trenirali smo jako, ali prije svega smo se družili između sebe. Nadamo se da će ovakvih kampova biti još više koji će prerasti u tradiciju i pomoći sportistima da napreduju i ostvare svoje snove. Ženski fudbalski klub Leotar oformljen je u julu unutar fudbalskog kluba Leotar. Tim povodom trener kluba Jelena Milović, gostujući u našem jutarnjem programu, istakla je da ženski fudbalski klub Leotar ima za cilj popularizaciju ženskog fudbala, a okupljaće djevojčice i djevojke počevši od 6 godina starosti. Prvi treninzi bit će održani 13. avgusta. Fudbalski klub Leotar formirao je u julu žensku sekciju unutar kluba koja nosi naziv Ženski fudbalski klub Leotar. Gostujući u našem jutarnjem programu, trener ovoga kluba Jelena Milović istakla je da je posle dugogodišnjeg bavljenja fudbalom poželila da i u našem gradu oformi prvu žensku fudbalsku ekipu. Još uvijek imamo 3 aktivne fudbalerke iz te generacije 2002-2010, koliko je već klub trajao. I onda imamo Anja Stević, koju sam već pomenula, je kapiten u Radniku iz Bijeljine, Dragica Denda je kapiten u Emin iz Mostara i Milena Nikolić je kapiten A reprezentacije Bosne i Hercegovine i kapiten Bayer Leverkusena iz Njemačke. I onda kada malo to pogledamo, malo dolazimo do nekih stvari koje nam potpuno budu nejasne. Je li moguće da već 10
godina ne postoji ženski fudbalski klub u Leotaru, a još uvijek imamo tako aktivne i tako dobre igračice. I onda sam ja došla zaista na ideju da bi bilo fenomenalno pokrenuti to i vratiti ženski fudbal u Trebinje, jer jasno je da u Trebinju ja sam sigurna da postoje jako talentovane djevojke i da postoji mogućnost da opet napravimo neke nove kapitene i da je Trebinje jednostavno grad kojem je potreban ženski fudbalski klub i da je to nešto što moramo ponuditi ovome gradu, jer ovaj grad je zaista raste iz dana u dan i bilo bi super da ima ženski fudbalski klub. Ženski fudbalski klub Leotar vrši upis novih članova, dok će prvi treninzi biti održani 13. avgusta. Mi smo stavili upis od 6 godina pa nadalje, tako da sve djevojke ili ti djevojčice, curice, kako god, pa čak i žene, ako osjećaju potrebe, ako misle da trebaju da treniraju fudbal, kod nas su dobro došli, jer ovaj grad nije imao, ne samo ovaj grad, ja govorim za čitavu Hercegovinu koja je nama bliska, to je Bjeleće, Gradsko, Nevesinje i Ljubinje, sve djevojke iz tih dijelova, pa čak i Foče, ako je neko ima zainteresovan, može da dođe, da se upiše, da razgovara s nama, da vidi kako bi to izgledalo, jer niti to graničimo i godine, jer klub nije postojao, znamo da ne postoji na novim našim prostorima i definitivno ne mogu reći ni da možemo da ograničimo do 20. godine ili ti ne znam nija kako već. Sve su dobrodošle i sve mogu da probaju da vide kako izgleda igrati fudbal. Sve zainteresovane djevojke mogu da se prijave trenerima Jeleni na broj telefona 066 976 413 i Oliveri na broj 065 807 183 kako bi dobile sve potrebne informacije oko upisa. Prognozu meteorologa gledamo u nastavku. Tokom dana pretežno sunčano i toplije, uz dnevni razvoj oblaka koji samo ponegdje u centralnom pojasu mogu donijeti kratkotrajne lokalne pljuskove. Vjetar slab do umjeren, sjeveroistočni. Maksimalna temperatura vazduha od 30 do 35, u višim predjelima od 25 stepeni Celzijusovih. Sutra pretežno sunčano i toplo, uz dalji porast dnevnih temperatura u odnosu na prethodni dan. Vjetar slab, pretežno sjeveroistočni. Minimalna temperatura vazduha od 13 do 19, na jugu do 24. Maksimalna temperatura od 31 do 36, u višim predjelima od 27 stepeni Celzijusovih. Bilo je to sve u današnjem izdanju vijesti. Vi ostanite uz program Herceg televizije, a mi vam želimo prijatan ostatak dana.